وقوله ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله سورة الكهف 39 آية وقوله ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد سورة البقرة 253 آية وقوله سبحانه وهلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد سورة المائدة برغي آية وقوله سبحانه وتعالى فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء سورة الأنعام 125 آية آيتي koje navodi al-muallif pisac dijela rahimahullahu ta'ala Allahumma se smilovao koji dokazuju Allahovo htjenje i Allahovu volju tako imamo kod prvog ajeta fi surati al-kahf riječi stvoritelja subhanahu wa ta'ala wa laula iz dakhalta jannataka kulta ma shaa Allahu la kuvata illa billah u značenju A da si, kada si ušao u bašću, rekao Maša Allahu La kuvata illa billah Ono što je Allah htio nema moći mimo Allahove subhanahu wa ta'ala Ovaj ajet navodi kao dokaz u kome se potvrđuje Allahovo htjenje u riječi Maša Allahu ono što Allah subhanahu wa ta'ala hoće. Znači, da sve što se dogodi i što se događa biva Allahovim htjenjem i da rob mora poimiti i shvatiti da se ništa od događaja ne može dogoditi mimo Allahovog htjenja. Maša Allahu la kuvvata illa billah. أي ليس هذا بإرادتي وحولي وقوتي ولكنه بمشيئة الله što znači znači sve što bude što Allah hoće i njegovom moću znači ليس هذا بإرادتي nije to sa mojim htjenjem sa mojom snagom sa mojom moću nego Allahovim htjenjem subhanahu wa ta'ala ovim potvrđujemo da sve što se događa biva Allahovim htjenjem subhanahu wa ta'ala u riječima la hawla wala kuvvata illa billah kažemo nema promjene ni moći osim Allahovim htjenjem subhanahu wa ta'ala ovo treba razumjeti znači da nema da istinska moć samo pripada Allahu subhanahu wa ta'ala a što Allah subhanahu wa ta'ala daje stvorenjima nešto od snage i od moći kako kaže jalla še'nuhu u objavi Allahu alladhi khalaqakum min daf thumma ja'ala min ba'di dafin kuwa on je taj koji vas stvara slabim a onda nakon te slabosti daje vam snagu i u objavi wa qalu man ashaddu minna kuwa awalam yaraw anna Allaha alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum kuwa i kažu ko je jači od nas snagom zar ne vide da Allah subhanahu wa ta'ala koji je stvorio taj koji je jači znači ovdje u ovim ajetima vidimo potvrdu da i stvorenje može imati snagu i moć na prvi pogled prvi ajet govori da potpuna moć pripada Allahu a u drugima ajetima dželle še'nuhu potvrđuje i stvorenjima moć da nema kontradiktornosti između značenja prvog ajeta i spomenutih ajeta jeste upravo ispravno poimanje i razumijevanje da Allah je subhanahu wa ta'ala taj koji daje moć stvorenjima te na takav način sva moć koja je kod stvorenja ona je od Allaha subhanahu wa ta'ala ili kad kažemo la hawla wa la kuvvata illa billah nema snage ni promjene ni moći mimo Allaha subhanahu wa ta'ala
da kažemo da nema potpunu moć niko do Allah subhanahu wa ta'ala, znači da potpuno upravlja svim samo Allah dželle še'nu, ili kako rekao smo u prvom shvatanju i tumačenju, da upravo Allah subhanahu wa ta'ala je taj koji dadne stvorenju snagu i moć, tako da i na takav način sve se vraća Allahu subhanahu wa ta'ala i ništa se ne događa mimo Allahovog htjenja subhane. U drugom ajetu citiranom kaže jalla še'nu, ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. أدى الله سبحانه وتعالى نيهتيو أني سنبي وبيالي ألي الله سبحانه وتعالى چيني أنو شتو جلي. Ovaj ajet potvrđuje Allahovo htjenje i irade, njegovu volju Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači ovdje vidimo da se nije moglo dogoditi ubijanje među njima, da Allah subhanahu wa ta'ala nije htio to. Tako da svi događaji koji se dogode vraćaju se kasnije li mešijatillahi ta'ala, to jest znači da se dogodi Allahovim htjenjem i da ništa nije mimo Allahovog htjenja subhanahu wa ta'ala. I kako kaže walakin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala čini ono što želi subhanahu wa ta'ala. U ovom ajetu se potvrđuje isto tako, znači da je Allahovo htjenje u svim događajima, kako kaže jalla še'nu isto, walakin ihtalafu fa minhum man amana wa minhum man kafar wa law sha'a Allahu ma qtatalu. Početak ajeta walakin ihtalafu fa minhum man amana, nego su se podijelili pa su neki vjerovali a drugi ne vjerovali. Walau sha'a Allah, ada Allah je znači htio ne bi se ubijali. Znači Allah subhanahu wa ta'ala je htio da neko vjeruje, drugi da ne vjeruje, i to se dogodilo njegovim htjenjem, tako i da kufr nevjernika i onoga koji vjeruje, onoga koji ne vjeruje, biva znači sa Allahovim htjenjem. U ovom ajetu imamo odgovor upravo ala al-qadarija alladine yunkiruna ta'alluka fi'li al-abdi bi mashi'ati Allah, sekti al-qadarija koji smatraju da čovjek je taj koji je vlasnik svojih dijela i da Allah subhanahu wa ta'ala nema ništa sa dijelima njegovih robova. Naprotiv, znači to što čini rob i to biva Allahovim htjenjem subhanahu wa ta'ala. A kad je u pitanju Allahova volja, znači da se sve događa bi iradati Allahi subhanahu wa ta'ala, Allahova volja se upravo dijeli na iradatul kevnije wa iradati šar'ije. Znači da bude sve Allahovom voljom, to jest da se nijedan događaj nije mogao dogoditi mimo njegovog određenja subhanahu wa ta'ala. U tom što je Allah subhanahu wa ta'ala htio da se dogodi njegovom voljom, ima nečega što Allah subhanahu wa ta'ala ne voli, ali se ono događa, a to je kufr i nevjera njegovih robova. Znači Allah subhanahu wa ta'ala je dozvolio i znači ponovo se događa i nevjerovanje sa njegovom voljom, znači nije mimo toga, ali Allah ne voli, znači kod Allahove volje moramo napraviti to da imaju djela koje Allah voli, s kojima je zadovoljan, a ima djela koja se događaju njegovom voljom i htjenjem, a koje Allah subhanahu wa ta'ala ne voli, a to su upravo kufr i nepokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. Ali jedno i drugo podlazi pod opštu Allahu volju iradatil keunije. Znači da svi događaji upravo se događaju po odredbi i htjenju i volji stvoritelja subhanahu wa ta'ala. U trećem ajetu citiranom kaže jalla še'nu, uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaykum gajra muhilis sajdi wa antum hurum inna Allaha jahkumu ma yurid. Allah subhanahu wa ta'ala kad govori o dozvoli jela od mesa od stoke, kaže uhillat lakum, dozvoljava vam se stoka osim ono što vam se uči u objavi, a to su ajeti kojima jalla še'nu zabranjuje hurrimat alaykumul mayta, zabranjuje vam se mrtvo, wad dam i krv, wa lahmul khinzir, i meso od svinje.
znači vama se dozvoljava stoka osim ono što se uči što je zabranjeno gajre muhilli sajdi wa antum hurum dok obrada hađa obavljate nije vam dozvoljeno da, da lovite inna Allahe jahkumu ma yurid Allah subhanahu wa ta'ala presuđuje onako kako on hoće jelle še'nuhu i želi četvrti ajet فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ وَمَنْ يُرِدْ أَنْ يُدِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ دَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَسَعَدُ فِي السَّمَاءِ pa kome želi Allah subhanahu wa ta'ala uputu otvori mu srce spram Islama pa bude predan i pokoran i prihvati din Islam وَمَنْ يُرِدْ أَنْ يُدِلَّهُ a kome želi, koga želi Allah subhanahu wa ta'ala i hoće da ostavi u zabludi učini mu njegova prsa tjesnim kao da se penje nebesima suratul An'am 125. ajet ovdje vidimo da je Allah subhanahu wa ta'ala taj koji kad hoće da dadne nekome uputu da mu njegova prsa učini prostranim spram Islama to jest da bude od onih koji želi da prihvati i pokori se Allahu subhanahu wa ta'ala i na takav način bude predan Allahu subhane i zato u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala vjernik nalazi najveće zadovoljstvo kako stoji u hadisu Muhammada sallallahu alaihi wa sallam hubbiba ilayya min dunyakum an nisa'u wa tibu wa ju'ilat kurrata ayni fi salah alaihi salatu wa sallam kad kaže učinjeno mi je dragim od ovoga svijeta žene i miris a najveća moja radost jeste u namazu znači ovdje vidimo kad Allah subhanahu wa ta'ala nekome srce otvori ka uputi ka pravome putu i uputi ga na pravi put da njegovo biće osjeća najveće zadovoljstvo u predanosti i pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala a to je upravo inširahu sadri da čovječija prsa budu zadovoljna i da u pokornosti i predanosti onome što Allah subhanahu wa ta'ala naređuje i traži, vjernik nalazi krajnje zadovoljstvo. I zato u dobi molimo Allaha subhanahu wa ta'ala Rabbi šrahli sadri, kao što je rekao Musa alaihissalatu wassalam, gospodaru išrahli sadri, moja mi prsa učini prostranim. Znači da Allah subhanahu wa ta'ala čovjeku omili din, omili ono što Allah subhanahu wa ta'ala naređuje pa da na tome ustraje jer upravo Allah je taj subhanahu wa ta'ala koji sa uputom čovjeka čini zadovoljnim i sretnim i zato onaj koji je na pravom putu koji istinski spoznao din i vjeru on mora da bude zadovoljan, smiren i da njegovo srce bude u predanosti i pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala zadovoljno ألا بذكر الله تطمئن القلوب أزيست سسيتانيم نا الله سبحانه وتعالى سميريو سسرطة نحن تا أبوتا يبراو ليك إميلو ستود الله سبحانه وتعالى إيون يداي أنما كما هوش праведно джелле шенуху а оставља исто тако својом волјом у заблуди и онда онога које у заблуди чини његова прса суженим osjeća se nesigurnim, ne nalazi zadovoljstvo kao biće i postaje sam sebi težak za razliku od onoga koji vjeruje, koji u vjerovanju svome nalazi smiraj, zadovoljstvo i Allah ga subhanahu wa ta'ala na takav način podučava da zna šta je uputa, da zna da se postavlja i radi u skladu sa Allahovom riječju i kako kaže hadis, u hadisu Muhammedun sallallahu alaihi wa sallam من يريد الله به خيرا يفكهه في الدين كما الله جلي سبحانه وتعالى dobro poduči ga dinu i zato kad vidimo roba da je krenuo pravom stazom da uči Allahov govor da traga za uputom da mu to postaje smisao i da se druži sa uputom i provodi vrijeme i da uči din i saznaje propise svoje vjere, to je dokaz Allahove milosti i dobrote koji je Dželle Še'nu otvorio tome robu i čije je srce uputio da bude od onih koji su pokorni Allahu subhanahu wa ta'ala.
molim Allaha subhanahu wa ta'ala da budemo takvi koje Allah subhanahu wa ta'ala čija srca otvorio da budu sljedbenici pravoga puta čiste i prave vjere da sačuva nas od širka i svega onoga što vodi ka zabludi jer na takav način čovjek će biti od spašenih i Allah subhanahu wa ta'ala svojom milošću upućuje onoga ko traga za uputom onaj koji želi da sazna šta je pravi put a onoga koji odbija istinu i nakon što mu Allahova upute dolaze i opomene i govor stvoritelja subhanahu wa ta'ala kada sve to zanijeće onda Allah subhanahu wa ta'ala želi da takvog ostavi u zabludi kao vid pravedne kazne prema onome ko se oglušio o poziv stvoritelja subhanahu wa ta'ala i njegova poslanika alaihi salatu wassalam.